U okviru plana posjeta sandžačkim školama i podjele lektira za nastavu na bosanskom jeziku nakon novopazarskih osnovnih škola, predsjednica Bošnjačkog nacionalnog vijeća Misala Pramenković sa saradnicima je posjetila osnovne škole Vuk Karadžić i Rifat Buđović Tršo, kao i gimnaziju i tehničku školu u Tutinu i tom prilikom se sastala sa direktorima škola. Tokom susreta razgovaralo se o nastavi na maternjem jeziku, te je konstatovano da se upis djece u nastavi na maternjem jeziku odvija uspješno, ali i o zajedničkom djelovanju vijeća, škola i lokalnih samouprava da proces nastave na bosanskom jeziku bude kvalitetniji i potpuniji. Predsjednica vijeća Misala Pramenković je nakon posjete školama, čestitajući direktorima i nastavnicima škola, kao i roditeljima i đacima, zbog implementacije nastave na bosanskom jeziku na području opštine Tutin u najširem obimu poručila da je unapređenje nastave kontinuiran proces na kome treba raditi. Ono što bih istakla kao jako hrabrujuću i pozitivnu činjenicu jeste upravo to što se nastava na bosanskom jeziku na teritoriji općine Tutin implementira u nekom možda najširem obimu i možemo reći da je ovdje u ovom gradu, na teritoriji ove općine, najbolje stanje u odnosu na ostale gradove i općine u Sandžaku i Srbiji generalno. I na tome zaista želim i da čestitam i direktorima i nastavnom kadru, roditeljima, đacima na svijesti. Ono što je pred nama svakako kao izazov i potreba jeste proces unapređenja nastave i to je jedan permanentan, kontinuiran proces na kome se konstantno treba raditi. Pored podjele lektira osnovnim i srednjim školama, Pramenković je najavila niz projekata kojim će podržati nastavu na bosanskom jeziku. U okviru plana posjete sandžačkim školama, zvaničnici Bošnjačkog nacionalnog vijeća danas su posjetili srednje škole u Novom Pazaru, ekonomsko-trgovinsku školu, medicinsku školu, dva heroja i gimnaziju.